U sklopu junskog izdanja Hronike Hadžići možete pratiti izvještaj sa vanredne sjednice kao i sa redovne sjednice općinskog vijeća Hadžići, obilježavanje 26. godišnjice stradanja mještana Donji Hadžići. U sastavcima kod Tarčina obilježavanje godišnjice bitke za Postolac Blinu. Dženaze namaz za preminule u teškoj saobraćajnoj nesreći. Na vanrednoj sjednici bila je jedna tačka dnevnog reda. Saopćenje za javnost sa zaključcima općinskog vijeća Hadžići, općinskog načelnika, političkih stranaka i boračkih udruženja u povodu izricanja nepravomoćne presude u sudu Bosne i Hercegovine u predmetu Silos Mustafi Đeliloviću, Fadilu Čoviću, Mirsadu Šabiću, Neziru Kaziću, Halidu Čoviću, Bečiru Hujiću, Šerifu Mešanoviću i Nerminu Kalemberu. Povodom nepravomoćne presude načelnik općine Hadžići Hamdo Jubović istakao je da su svi u ovom predmetu potpuno nevini za sve što im se stavlja na teret. Zaista ne bih da prođe ova prva sednica po pitanju ovih događaja u posljednje vrijeme i po pitanju ove izrečene presude, a da i ja ne kažem svoj stav prema tome, ponajviše iz razloga što sam iz prve ruke najupoznatiji sa radom Mustafe. Mustafa je bio predsjednik kriznog štaba, bio je predsjednik ratnog predsjedništva, a ja sam bio zamjenik. Nezir je bio komandant brigade, a ja sam bio pomoćnik. Ako iko zna koliko vrijede ti ljudi i kolika je njihova, nazovi, krivica, onda to znam ja. I ovdje i na svakom mjestu ja vam kažem da su ti ljudi, njih dvojica i ostali šest, potpuno nevini za ovo što im se stavlja na teret i za ovo zašto su osuđeni. Ovo što je prošlo kroz BH sud, to je samo ono što se serviralo i pritiskalo od strane drugih krugova iz Republike Srpske, pa čak i dalje do Beograda, da bi se donijela presuda i osudio jedan postupak koji je spašavao opstojnost države, opstanak Bošnjaka na ovim prostorima, na način koji je utvrđen u običajima rata, u raznim događajima i u raznim ratovima i u Drugom svjetskom ratu i svugdje. Ovo što oni kažu da je standard, da je neko ko nema uniformu, a ima mitraljez civil, a Boga mi smo mi na mnogim mjestima ratovali ko civil, nismo imali uniformi. A morali smo biti vojska. Kakav je ovo bio rat civilni? Oni koji su imali oružje i imali namjeru i imali plan koji se zvao spaljena zemlja, tako su nam napravili taj plan u kome su sve ove radnje trebale da budu završene da bi se spojili ovi prostori Hadžića, ovi gdje mi sada stojimo preko Pazarića i Tačina, Bradine, Konjica sa Borikama i Nevesinjem i zaokružio se taj obruč oko Sarajeva i na taj način realizovala zamisao podjele Bosne i Hercegovine na istočni i zapadni dio i na realizaciju sporazuma iz Karađorđeva. A zašto nije realizovan sporazum iz Karađorđeva? Eto, kriv je onda, da kažem. Osudimo ih onda. Kriv je Mustafa zašto nije realizovan sporazum iz Karađorđeva. Kriv je Nezir, kriv je Fadil, kriv je Mirso i ostala četvrca.
Zato su krivi. I zato ih treba osuditi. Zašto nije zamisao o uništenju Bosne realizovana? Zato im je donesena presuda. I oni koji su je donijeli, nekim je na sramotu, da nisu cijenili vrijeme i namjere agresora kad su donosili tu presudu. Oni su je donijeli kao da je taj događaj bio jučer, pa neko nešto u ovim mirnim vremenima, bez obzira na sve, pokrenuo hapšenje, zatvaranje naoružanih lica, pobunu i tako dalje. Pa mi smo jedva opstali uz velike žrtve. I pored i tih pametnih koraka koji su spašavali te prostore. Tako da danas ovo saopćenje u kome imamo i iskazujemo našu zajedničku uvjerenost u njihovu nevinost, pa makar nek zna javnost da oni nisu, pa nek oni sud je nepravedno. Misle ljudi da je zadnji njihov sud. Ja vam odgovorno tvrdim da je zadnji sud Božji sud i da će nam svima suditi, a i njima za njihove. Na kraju sjednice doneseno je i saopćenje za javnost. Na prvoj vanrednoj sjednici Općinskog vijeća Hadžići održanoj dana 6.7.2018. godine daje se saopćenje za javnost Općinskog vijeća Hadžići, općinskog načelnika, političkih stranaka i boračkih udruženja u povodu izricanja nepravomoćne presude u sudu Bosne i Hercegovine Mustafi Đaliloviću, Fadilu Čoviću, Mirsadu Šabiću, Neziru Kaziću, Haldu Čoviću, Bečiru Hujiću, Šerifu Mešanoviću i Nerminu Kalemberu. Povodom izricanja nepravomoćne presude suda Bosne i Hercegovine u predmetu Silos Mustafi Đaliloviću, Fadilu Čoviću, Mirsadu Šabiću, Neziru Kaziću, Halidu Čoviću, Bečiru Hujiću, Šerifu Mešanoviću i Nerminu Kalemberu, a nakon zajedničkog sastanka predstavnika boračkih udruženja općine Hadžići, političkih partija i stranaka općine Hadžići, te predstavnika izvršne vlasti općine Hadžići, održanog 5.7.2018. godine, Općinsko vijeće Hadžići, općinski načelnik, političke stranke i boračka udruženja zauzeli su jedinstven stav. Pod 1. Ova sramna odluka suda Bosne i Hercegovine još jedna je potvrda da za ubice i zločince nema kazne, a da za pobijene, silovane i mučene Bošnjake od strane srpsko-crnogorskog agresora u Hadžićima nema nikakve pravde. Oko 700 građana Bošnjaka općine Hadžići prošlo je kroz logore Ksirc, garaža općine Hadžići, magacin TO, podrum hotelske zgrade u Hadžićima, a potom nekoliko stotina Bošnjaka je deportovano u logore Lukavica, Kula, Planjina kuća u Srakama. Odvedeno i ubijeno je 250 Bošnjaka, ekshumirano 164, još se traga za 86 ubijenih Bošnjaka. Samo u logorima Hadžića ubijeno je 26, 46 u Lukavici, 7 na Kuli i 11 u Svrakama. Po 2. Spektakularno hapšenje osmorci Hadžićana, prisustvo javnog servisa RTRS-a prilikom hapšenja su indicirali ishod postupka. Optužba i presuda u smislu izrečene krivnje su izgleda bile imperativ. Sud Bosne i Hercegovine, odnosno Sudsko vijeće, u ovom predmetu nije imalo snage da se odupre političkim pritiscima iz entiteta Republika Srpska i sudi na bazi neoborivih činjenica. Važno je bilo proglasiti ih krivim. Nama se čini da je predmet Silos još jedan od pokušaja i možda najznačajniji da se izjednači žrtva i agresor u Bosni i Hercegovini. 3. I dalje vjerujemo u pravosudni sistem Bosne i Hercegovine, u pravnu državu Bosne i Hercegovine i njene institucije, te očekujemo da će drugostepeni sudski organ u cijelosti sagledati sve relevantne činjenice iznesene u ovom postupku i donijeti pravednu i pravičnu presudu. Pod 4. Naš stav je od početka procesa jasan. S ogorčenjem i nedvosmisleno odbacujemo optužbe za bilo koga od optuženih da je počinio ratni zločin kojim se stavlja na teret. Oni su u datim okolnostima poduzimali one mjere i radnje koje su bile neophodne da sačuvaju slobodni prostor općine Hadžići i postupali su u skladu sa važećim zakonima Republike Bosne i Hercegovine i u skladu sa Ženevskom konvencijom i njenim dopunskim protokolima. U Silosu, osnovnoj školi 9. maj Pazarić, kasarni Krupa, niko nije ubijen, niko nije silovan.
Svi koji su boravili u tim objektima nisu bili lišeni slobode zato što su Srbi, već se radilo o licima naoružanim vojnim naoružanjem, što predstavlja krivično djelo nelegalnog posjedovanja oružja i zbog oružane pobune protiv ustavnog poretka Republike Bosne i Hercegovine, koji su bili organizirani u razne paravojne formacije. Nakon vanredne održana je i 18. redovna sjednica općinskog vijeća Hadžići, na kojoj je usvojena odluka o izmjenama i dopunama budžeta općine za 2018. godinu. Općina Hadžići na ovaj način pokazuje rezultate izuzetnog rada općinskog načelnika i općinskih službi. U ovoj odluci o izmjenama i dopunama budžeta za 2018. godinu vidljivo je dobro planiranje te transparentno trošenje budžetskih sredstava. Vijećnici su razmatrali i usvojili informacije o stanju u oblasti bespravne gradnje na području općine Hadžići. Informaciju o ostvarenju socijalne zaštite na području općine Hadžići za 2017. godinu. Informaciju o ostvarivanju dječje zaštite i zaštite civilnih žrtava rata. Informacije o stanju sporta i kulture na području općine Hadžići za 2017. godinu. Na šehidskom spomen obilježju u Donjim Hadžićima u petak 29. juna 2018. godine sa početkom u 13:45 upriličeno je obilježavanje 26. godišnjice stradanja mještana ovog naselja. Od 68 svirepo ubijenih Bošnjaka, čija su imena uklesana na spomen ploču, mnogi su odvedeni iz svojih kuća na samom početku agresije sa kućnih pragova, odakle im se gubi svaki trag. Kosti 41 osobe još uvijek nisu pronađene. Za ovaj zločin još uvijek niko nije odgovarao. Na današnji dan, ne znam tačno sad godine koje su prošle iza nas, 92. godine, živjeli smo normalno sa komšijama, međutim, oni su se zatopačili u ovom periodu kada su u vjerski ušli u selo. Nešto su na licu mjesta ubili, nešto odveli, nešto se dan danas traga za jednim određenim brojem mještana Donjih Hadžića i mještana kompletne opštine se traga za njima. Ni danas dan nismo uspjeli da saznamo, ni bilo ko hoće da nam pomogne, da se nađu, da se dostojno sahrane, da se ukopaju na jedan način koji oni zaslužuju. Je li tačno da za ovaj zločin ni 26 godina poslije niko nije ni optužen ni procesuiran kako pred domaćim, tako pred međunarodnim sudovima za ratne zločine? Jeste, tačno, u pravu ste da niko nije procesuiran. Evo čitamo po štampama, po novinama da se neki čak šetaju normalno po Republici Srpskoj, po Srbiji dole po Crnoj Gori, da uživaju i rade u državnim institucijama koje su radili zločin ovdje i te se znaju imenično i imamo čak i dojave da rade u policiji i u društvenim firmama. Tužilaštvo sve ima podatke ko su radili, kad su radili, ko je sve, ali niko nikad do sad nije odgovarao. Mi znamo sve imenično koji su odveli i koji su odgovorni, čak ti ljudi normalno živi i radi po tamo Republici Srpskoj. Recite mi šta do sad je urađeno i šta se radi da se pronađu, dakle, posmrtne ostatke 41. mještana novog naselja, koliko ja imam? Pa ulažu se veliki napori, ali nažalost odavde je malo teže to ide, nikako ne može se ni pregovorima ni dogovorima. Nešto se je malo našlo tih nestalih, ali većina nije do sad. Sa opštine Hadžića, koliko je traženo, 285, 290, tako nešto, nađeno je gotovo sve, još ostalo je, ne znam, u posljednjim kojim sam ja ciframa brojao, znao i baratao, bilo je još, ne znam, 60 i nešto. Podatak samo, koliko ovdje tačno ljudi stradalo te 92. godine? Samo stradalo 92. U Donjim Hadžićima. U Donjim Hadžićima. Oko 67, 57, tako tačno, nisam baš upućen. Na koji način? Zarobljavanjem i odvođenjem u koncentracione logore i na stratišta razna. Poslije toga bilo ih je po Igmanu nađeno, bilo ih je
sukuda. Imate li nadu da čovjek koji se još traži sa područja općine i sa ovog dijela ikad biti pronađen? Slabo, slabo. Svi se nadamo, ali napredak je nikakav. Nikakav što se tiče podružnice Donjih Hadžića, mjesne zajednice Donjih Hadžića. To je, čini mi se, neka velika, velika tajna. Ne znam razlog tome. Stvarno ne znam. Ne znam stvarno razlog tome. Volio bi da se nađe i da se nađe neko ko će to kazati. Gdje su ti ljudi, ali daj Bože. Puno smo radili na tome i na Krupcu i na Igmanu, ali nismo mogli ništa. Jako malo informacija. Sada još ovo, do koga je, pa tužilaštvo neće da pokrene ništa. A po pitanju mi koji su učinili te zločine. Sad kad bi ja vama to objašnjavao, ispalo bi da sam ja nacionalista, ali ako uzmijete u obzir stradanja Srba na opštini Hadžića, slobodnoj teritoriji onaj, armije BiH, vidjet ćete koliko je njih stradalo. Uhapsili su 30 ljudi do sad. A recimo, onaj, ako uzmijete koliko je nas, Bošnjaka, stradalo sa opštini Hadžića koje su oni zarobili, vidjet ćete da je to 10 puta veći broj od njihovog broja, a 10 puta manji broj od onog broja koji su naši uhapsili. Znači, hapšenja i odgovornost srpska je uopšte minimalizirana na opštini Hadžića. Na spomen obilježi borcima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine u sastavcima kod Trčina u srijedu 20. juna 2018. godine obilježena je godišnjica bitke za Postolac Vrinje. Polaganjem cvijeća i prigodnim govorom odata je počast proslavljenim borcima komandantima armije Republike Bosne i Hercegovine Zahiru Kariću Belom, Suadu Mehmediću Sudi, Sretenu Lojanici Sreti, Adnanu Turčinoviću Adi, Ismetu Šariću i ostalim pripadnicima MUP-a i armije Republike Bosne i Hercegovine. Načelnik općine Hadžići Hamdo Ejubović proglasio je utorak 3. juli 2018. godine danom žalosti na području općine Hadžići zbog pogibije 3 osobe u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u petak na autoputu A1 u Butilama. U nesreći smrtno su stradale Ajla Ibrica, Nađa Neradin i Leila Oruć. Dženaza namaz preminuloj Nađi Neradin klanjana je u utorak 3. 7. 2018. godine poslije podne namaza ispred džamije u Kahrimanima, a ukop se obavio u mezarju Kahrimani Zovik. Dženaza namaz preminulim Ajli Ibrici i Leili Oruć klanjala se u utorak 3. 7. 2018. godine poslije ikindije namaza na mezarju Vrbanja Tarčin.